Euronovčance u upotrebi su od 2002. godine i nakon 20 godina američka valuta blago je ojačala u odnosu na evropsku. Euro je pod pritiskom zbog rata u Ukrajini jer cijene energenata rastu, problemi su u isporuci i prometu nafte i roba, a Evropska centralna banka se suzdržava od povećanja kamata. Stručnjaci kažu da oscilacije u odnosu euro-dolar nisu zabrinjavajuće za Bosnu i Hercegovinu. Zabrinjava smanjenje novčane mase i panika građana. Ne treba imati straha da će se promijeniti odnos između KM-a i eura, jer to je jedna procedura koja je zacrtana kroz Daytonski sporazum i sve ovo kasnije što se dešavalo. Dakle, i dalje će nama ta ključna valuta za nas, euro, biti taj balast, odnosno ta čvrsta uporišna zona. I sve dok euro ne promijeni nešto bitno u svojoj strukturi, neće se promijeniti ni u BiH. Ipak upozoravaju iz Udruženja banaka Bosne i Hercegovine, pad eura u odnosu na dolar ima uticaj na konvertibilnu marku. Kažu, svaki pad eura znači i pad marke. Dolar i euro mijenjaju vrijednost zbog odnosa SAD-a prema Evropi, te slabi kompletna ekonomija Evrope zahvaljujući inflaciji. Vrijednost novca će pasti koliko je inflacija, to je sad minimalno nekih 8%, a rast plaća naših građana teško da će biti veći od 1-2%, što znači gubitak standarda za kompletno stanovništvo će izazvati ova inflacija. U bankarskom sektoru, pošto neće moći se kamata dizati onoliko koliko bi trebala. Ohrabrujuće je što je BH marka stabilna i fiksna, potvrđuju iz Centralne banke BiH. Monetarna politika ogleda se kroz mehanizam valutnog odbora, što znači da svaka novčanica ima svoje potpuno pokriće u eurima. Građani mogu biti sigurni da konvertibilna marka ne može devalvirati u odnosu na euro. S obzirom na to da je KM vezana za euro, kupovina KM-a se vrši po fiksnom kursu koji je svih ovih godina doprinio postizanju ciljeva monetarne politike kroz, između ostalog, očuvanje monetarne stabilnosti kao i očuvanje financijske stabilnosti. Dugoročno sve ovisi od koraka Evropske centralne banke i toga da li će pooštriti svoju monetarnu politiku i povećati kamatne stope kako bi smanjila inflaciju u eurozoni. To bi negativno uticalo na finansijski sektor u BiH. Možemo li sami iznaći rješenje? Nema odgovora. Ovdje se mora raditi. Čitav problem je da smo mi, uvodeći globalnu ekonomiju, učinili da praktično niko više ništa ne proizvodi. Svaka zemlja mora kreirati samoodrživost. A samoodrživost zemlje je da barem 50% potreba za hranom sami proizvodimo i barem 50% proizvoda za svoje tržište pravimo u svojim fabrikama. Sjedinjene Američke Države najavljuju zaoštravanje monetarne politike kako bi suzbili previsoku inflaciju. Da li će to uticati na nas, nepoznanica je, ali stručnjaci savjetuju. Bez panike i pretjerane kupovine, jer sami našim postupcima utičemo na vrijednost domaće valute.